Izvan svih žanrovskih ograničenja na našoj muzičkoj sceni stoji jedan bend, Ejot. Ovaj niški sastav postigao je ono najteže u muzici. Ima svoj zvuk, prepoznatljiv svuda u svetu, negde između roka i džeza, klasične i ambijentalne muzike, impresionizme i eksperimenta. Oni povezuju različite stilove u jake i kompaktne kompozicije. Do sada su objavili 4 albuma, sve za inostrane izdavačke kuće i nastupili u više od 20 zemalja širom sveta, što je sjajan rezultat za bilo koji domaći sastav, a posebno onaj koji svira džez. Na koncertu pred domaćom publikom predstavljaju svoj dosadašnji rad. Možda je čak i lakše, iako će to sigurno biti onako emotivno jače nego kad sviramo negde gde nas ljudi ne znaju, ali spremili smo, pa mogu slobodno reći, pola diskografije, bit će to malo duži koncert, proći ćemo i kroz Horizon i Drifter, Similarity i Nate, i svirat ćemo neke kompozicije koje možda nismo neko vreme uživo svirali i nadam se da će ljudi uživati i da ćemo ih provesti kao i nas kroz ceo period od samog nastanka do danas. Ejot je i pobednik takmičenja Umbrija Jazz Balkanic Windows 2009. kao i Midem Off Showcase. Ove jeseni povodom 10 godina rada benda objavljuju koncert za prirodu, koji je snimljen uživo na vrhu Suve planine na visini od preko 1500 metara. Nakon koncerta u Nišu očekuje ih nastup u Bugarskoj, a u nedelju 2. decembra Ejot nastupa u Beogradu u Sava centru u okviru manifestacije Nišvil u Beogradu.